Imaće priliku Perić. Evo će se gol! Gol, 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 gol! 2-1 Miloš Simić! 2-1 Srbija je u polufinalu! Srbija je u polufinalu! Kakva akcija, kakav gol! Gol, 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 gol! Za infarkt, za završnicu, za pamćenje! Miloš Simić! Miloš Simić, Srbija je u polufinalu! Pa da li smo mogli da sanjamo ovakvu završnicu utakmice? Još jednom heroj ove reprezentacije, momak koji je protiv Portugalije postigao treći gol, nema više vremena. 2-1, kakva završnica! Imaće udarac Ukrajinci. Aca Kovačević, znam kako mu je u ovim trenucima, istorijsko polufinale Srbije pred svojim navijačima u Beogradu. Istinski heroj je Miloš Simić, fenomenalni momak iz Kragujevca, vedeta ekonomca. Posle asistencije ovog čoveka, suze Marka Perića, suze za istoriju, suze za pamćenje i neverovatna slika iz beogradske arene.